Nova srpska vlast je imala posebne planove za profesora Muhameda Čehajića. Kako bi opravdali ubistvo profesora Čehajića pred građanima Prijedora, okupatorske vlasti su se potrudile da optužbe protiv profesora Čehajića imaju privid sudskog procesa, jer se ipak radilo o predsjedniku Skupštine opštine Prijedor, 6. po broju stanovnika u Bosni i Hercegovini. Za montiranje sudskog procesa od strane SDS-a određeni su novi ilegalni načelnik stanice javne bezbjednosti Prijedor, Simo Drljača, zamjenik okružnog javnog tužioca Draško Zec i istražni sudija Živko Dragosavljević. Valjalo je profesoru Čehajiću napakovati krivicu za stradanje nesrpskog stanovništva u opštini Prijedor. Profesor Čehajić je zadržan u pritvoru u zgradi policije u centru grada od 23. do 27. maja. 27. maja profesor Čehajić je iz pritvorske jedinice prijedorske policije prebačen u koncentracioni logor Kerater, a nakon toga u logor Omarska. 30. maja 1992. godine profesor Čehajić je podvrgnut ispitivanju u logoru Omarska. O ispitivanju profesora Čehajića postoji službena zabilješka bez broja i bez imena osobe koja ga je ispitivala. Tekst zabilješke je bitno drugačiji nego redovne policijske službene zabilješke. Umjesto direktne izjave, zapisničar prepričava šta je to, navodno Muhamed Čehajić rekao. U nedostatku dokaza za postojanje nekog krivičnog dijela, već na prvoj stranici se opisuje učešće Muhameda Čehajića u formiranju stranke Demokratske akcije, dakle sasvim zakonite aktivnosti. Pri kraju prve stranice stoji kao predsjednik kriznog štaba bio je organizator formiranja paravojnih formacija i ilegalnog naoružavanja. Nakon proizvoljne konstatacije slijede lični podaci za osobe Velida Mahmuljin i Čamil Pezo. Na drugoj stranici izjave se navodi da je profesor Čehajić znao da ljudi prikupljaju novčana sredstva za stranku Demokratske akcije, što je opet bila zakonski dozvoljena aktivnost. U nedostatku činjenica, opet se pojavljuje konstatacija da mu je bilo poznato ko su ekstremisti u izvršnom odboru stranke Demokratske akcije koji zagovaraju naoružavanje. Konačno, profesoru Čehajiću se stavlja na teret da je 3. maja 1992. godine bio član takozvanog ratnog štaba u Hambarinama. Na kraju zabilješke stoji proizvoljan navod da je otac Muhameda Čehajića poginuo kao pripadnik ustaških formacija NDH. Bez ulaženja u istinitost informacija navedenih u dokumentu, sve nabrojane aktivnosti u navodnoj izjavi profesora Čehajića su bile zakonite i u skladu sa odredbama Ustava i zakona Republike Bosne i Hercegovine, uključujući i formiranje odbrane zemlje i naoružavanje. Nije poznato da li je profesor Čehajić maltretiran tokom davanja ove izjave. Osoba ili osobe koje su ispitivale profesora Čehajića su se potpisala sa inicijalima SZS. Pošto su čak i ispitivači shvatili da prepričana izjava nije dovoljna da bi se profesora Čehajića optužilo, bilo je potrebno pronaći još svjedoka. Morali su promijeniti taktiku i ovaj put uključiti medije kako bi javnost unaprijed osudila navodne napadače.